Kada govorimo o vehabijama, mi u stvari govorimo o grupama, ljudima, neformalnoj organizaciji koja nema uopšte osjećaj za poštivanje društvenih vrijednosti, kaže Galijašević, dodajući da su to ljudi koji ne poštuju život, državu i zakone, odnosno oni koji nemaju moralnih obzira. Podsjeća i na to da i kada ih nema u evidenciji da su izvor nekih prijetnji sa stanovišta terorizma, uvijek tome podrška. Sve ovo su, kako navodi, pojedini političari zanemarili, pa su svojim komentarima nastojali da ometaju istragu nedavnog ubistva u Trnopolju kod Prijedora. Onim političarima koji su potrčali da vode predizbornu kampanju, sram ih istid bilo. Po hiljadu puta sram ih istid bilo. Ne moraju se izvinjavati jer njihovo izvinjenje nikome ništa ne znači. Od takvih ljudi izvinjenje ne treba, ali neka zašute i neka im narod više ne da šansu da im takvi ljudi govore o bilo čemu. Galijašević je izrazio nadu da će ovo iskustvo u kojem je MUP Republike Srpske odigrao veliku, stručnu i visokomoralnu ulogu bez jakih riječi i tenzija i proveo kvalitetnu istragu podučiti narod koji tamo živi. Ne slušajte političare koji u svakom gestu pokušavaju izazvati međunacionalnu mržnju, koji u svakom gestu i u svakom događaju traže razloge kojih nema. Dakle, ja bih ovaj događaj upravo povezao sa svim onim što se dešava i na globalnom nivou. Radikalizacija islamska je štetna po sve. Vidimo u Palestini šta je prouzročila radikalizacija koju je Hamas isprovocirao. Vidimo patnju naroda. Dakle, političari ne bi smjeli biti Hamas u Bosni i Hercegovini. Oni bi morali prestati i čekati da nadležni državni organi završe svoju istragu. Odajući priznanje MUP-u Srpske i okružnom tužilaštvu Banja Luka na brzu i efikasnu istragu i rasvjetljavanje dvostrukog ubistva u Trnopolju, gradonačelnik Prijedora Marko Pavić kaže da je to jedini način da se demantuju sve priče koje su pratile ovaj slučaj. Ali ostaje jedan gorok ukus od izjava neodgovornih političara koji su dali sebi za pravo da prije tužilaštva, MUP-a i drugih organa sude i presuđuju. Ja mislim da im je dovoljan šamar ovo što su dobili sa efikasnom i brzom istragom i bilo bi zaista nemoralno nešto slično ponoviti. Iz Centra javne bezbjednosti Prijedor najavljeno je da će policija u narednom periodu pozabaviti se svima koji su istragu vodili u pogrešnom smjeru i koji su svjesno obmanjivali javnost. Zikirija Krkić iz Trnopolja osumnjičen je za dvostruko ubijstvo, a najvjerovatniji motiv je osveta prema mlađoj žrtvi. Krkić je Muharema Balića i Almira Ređića iz Trnopolja kod Prijedora ubio rafalnim pucnjima iz vatrenog oružja 28. jula u kafiću San u Trnopolju.